Ekolozi i ribolovci nemaju dilemu otkud se u Limu pojavila crvena tečnost koja se vidi na snimku nastalom prošle nedjelje. Snimak je na društvene mreže postavio ribolovac Ivica Ignjatović. Svakodnevno vikendom imamo krv koja se pušta u Limu, pranje pilećara od Rasovskog mosta do Gubovačkog mosta. To je očigledan znak da se radi o biološkom zagađenju rijeke Lim i da zagađivači isključivo kapaciteti koji se bave preradom i klanjem stoke. Kajabegović ističe da ova krv negativno utiče na floru i faunu rijeke. Zagređenju koje je jako invazivno, koje uslovljava razvoj kolifonih bakterija, e, nedostatak kiselnika u vodi i naravno pomor ribe i ostale prateće neželjne posljedice. Ribolovci pitaju da li su slični slučajevi iz 2017. godine imali sudski epilog. Iz uprave za inspekcijske poslove, u okviru koje djeluje inspekcija za vode, su nam odgovorili da su upoznati sa ponovnom pojavom crvene tečnosti u limu i da je inspekcijski nadzor u toku. Napominju da je inspektor za vode Dragan Šekularac prošle godine podnio dvije krivične prijave protiv NN lica i to zbog pojave crvene i bijele tečnosti u limu. Zato smo osnovno tužilaštvo u bijelom polju pitali šta je sa ovim predmetima kada je u pitanju prijeva zbog pojave crvene tečnosti, u odgovoru tužilaštva se navodi. U cilju provjere činjeničnih navoda u prijavi ovo tužilaštvo se dana 28.7.2017. godine obratilo zahtjevom za prikupljanje potrebnih obavještenja upravi policije, Centru bezbjednosti bilo polje koje nam do danas nisu dostavili. Povodom prijave iz avgusta prošle godine, zbog pojave bijele tečnosti u Limu, Bjelopoljska policija je obavijestila tužilaštvo da u tom slučaju još nije identifikovala izvršioce. Zato je kolozi misle da je potrebno formirati posebno odjeljenje policije koje bi se bavilo isključivo ekološkim problemima.